Dobrodošli na kanal Srpski inat. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pokušao da pokaže dobro lice Zapadu svojim putovanjem u Ukrajinu, ali je ostavio gorak ukus u Rusiji. Izjavio je danas prvi zamenik predsjednika Komiteta Državne dume za međunarodne poslove, Aleksej Čepa, komentarišući učešće srpskog lidera na samitu Ukrajina, jugoistočna Evropa u Odesi. Naravno da je ostavila, nesumnjivo, odgovorio je Čepa na pitanje da li je Vučićevo putovanje ostavilo gorak ukus Ruskoj federaciji. Prema njegovim rečima to je bio pokušaj da se demonstrira multivektornost i to kada su vektori dijametralno suprotni. Smatram da je ova poseta verovatno pokušaj da se Zapadu pokaže dobro lice, rekao je Čepa. Odgovarajući na pitanje o posledicama ove posete po rusko-srpske odnose, on je primetio da se iza svega izvlače određeni zaključci. Vučić je učestvovao na samitu Ukrajina i jugoistočna Evropa u Odesi, ali je odbio da potpiše antirusku deklaraciju nakon tog događaja. Komentarišući svoje putovanje u Ukrajinu, srpski lider je odbacio optužbe da je navodno izdao Rusiju. On je naglasio da je za razliku od drugih zemalja Srbija ne podržava inicijative usmerene protiv Ruske federacije.